Skup je zapravo znak sjećanja na genocid i agresiju na Bosnu i Hercegovinu kao i na holokaust. Da se podsjeti da se to mora pamtiti, da se ne smije zaboraviti, a da se ne bi ponovilo. Iz udruženja kažu da žele prije svega mladima poslati poruku, da pamti, da se sjećaju, da se bore protiv ovakvog zla, kad god osjete da neko pokušava dovesti narode u takvu poziciju. Želim biti građanka Bosne i Hercegovine, ne da se dijelimo u torove, nacionalne, vjerske, etničke, političke i tako dalje. I želim da svi narodi zajedno žive, da imaju temelj kako bi mogli zajedno. Negiranjem genocida to je nemoguće. Iz okupljenih udruženja ističu da će konferencija Stop negiranju genocida i holokausta govoriti o tome kako zaustaviti sve veće negiranje genocida, ali i holokausta, odnosno antisemitizma, koji je u Europi uzeo maha. Zato će danas ovdje govoriti eminentne ličnosti iz te oblasti, ali što je meni posebno drago, što će danas sa nama biti i studenti iz cijele regije, znači iz Makedonije, Srbije, Bosne i Hercegovine i Hrvatske, koji će imati priliku da na licu mjesta čuju od zvaničnika tribunala i od zvaničnika Europske unije koji su to putevi, kako i na koji način su u tribunalu, iz kojih razloga donosili se presude koje su donijeli u prethodnom periodu. Iz jevrejske zajednice Bosne i Hercegovine napominju da je današnja konferencija veoma značajna jer se nadovezuje na nastojanje dobrih ljudi u svijetu da ono što drugi negiraju, a stvarno se desilo, pokušaju da dovedu u normalnu ravan i da se predstavi kako se to zaista desilo. Ovog puta ću govoriti malo više o holokaustu koji se desio u Bosni i Hercegovini. Čisto kao jedan izraz i primjer veličine jednog genocida, i to genocida koji je nerazmjeran stvarnom malom narodu koji je živio u Europi. Učesnici konferencije su i bivši i sadašnji tužitelji i sudije Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju, historičari, istražitelji genocida, profesori, novinari i porodice žrtava, kao i preživjeli. Nadam se da će jedan od zaključaka konferencije biti da kad je dosta, dosta je i da žrtve neće biti dalje ponižene dok se genocid negira. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine u svom imamo odjel za ratne zločine. Taj odjel za ratne zločine od 2003. godine podigao 800 optužnicu protiv 800 lica i izrečeno je preko 2600 godina zatvora. Umjesto da se priznaju odluke međunarodnih sudova i prihvati politika ponašanja prema genocidu po uzoru na Njemačku i njen odnos prema holokaustu, škole i ustanove u entitetu Republika Srpska dobijaju imena po zločincima, a odgovorni za genocid se glorificiraju, ističe član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović. Bez obzira na to koga je počinio i bez obzira na to ko su bile žrtve, te prihvatanje te istine na svim stranama, zapravo je neophodan preduvjet za stabilnost. Međunarodna konferencija Stop negiranju genocida i holokausta održava se 20. i 21. juna i dio je novog projekta Udruženja žrtava Stop negaciji genocida i njihov doprinos borbi protiv negiranja svih zločina.